Našeg vremena igrači bilijara ukrstit će štapove na velikom turniru 12. i 13. juna u atraktivnoj igri devetki. Organizatori poručuju da će sve biti realizovano u skladu sa epidemijskom situacijom, a na pitanje je koliko su bilijaristima nedostajala ovakva nadmetanja, odgovor je jasan. Za 48 sati bukvalno smo dobili preko 120 prijava igrača širom Balkana. I to samo govori koliko su ljudi željni igre, željni turnira i da je bilijar zaista u velikoj ekspanziji na ovim prostorima. Ja samo mogu da kažem da ćemo mi onako dati zaista svu svoju snagu i volju u što bolju organizaciju, da se ljudi dobro osjećaju ovde u Novom Sadu, jer važimo za dobre domaćine. Da je Novi Sad ne samo dobar domaćin, već i ozbiljna konkurencija u svetu bilijara, dokazuje i Bojana Šarac, koja je nakon 5 godina igranja u svojoj vitrini ima srebrnu medalju sa evropskog juniorskog prvenstva, 4 uzastopne državne titule u ženskoj konkurenciji i bronzu u muškoj, pošto joj nije strano ni takmičenje sa momcima. Pandemija je nije zaustavila u treningu, pa na turnir dolazi spremna. Mi smo se svi trudili da na neki način i dođemo i treniramo, ali nije to to bez tih velikih turnira i sad verujem da će svi imati tremu jer posle dužeg vremena će konačno da se održi neki veliki turnir, ali vidjet ćemo kako će sve biti. Ljudi su željni bilijara i sve ovo vreme su iščekivali samo da se nešto otvori, da imaju mesto gde da treniraju. Postoji mnogo igrača koji ovde kod nas treniraju. Tu su i neki od vrhunskih igrača i najboljih igrača na ovom podneblju. Igrači su osvajači raznih medalja sa međunarodnih i domaćih takmičenja. Imamo i muške i ženske igrače, što nas onako raduje da smo upotpunili priču sa svim uzrastima i sa oba pola, da kažem, što i nije toliko popularno u Srbiji. Veliki broj igrača, škole bilijara, međunarodni turniri i sve više ženskih takmičara dokazu da je bilijar već duže vreme izašao iz okvira takozvane kafanske igre, za šta je nekada važio. Štap i kiks, mirna glava i ruka, mnogo koncentracije i srećno.